Pripadaju mu dvije žene. Kaže Imam Nevovi u svome komentaru na Muslimu Sahih Ibnu Tejmije da su to dvije žene, dunjalučke dvije žene. Da mu pripadaju dvije dunjalučke žene. Svaki čovjek da će u dženetu imati dvije dunjalučke žene. Pa je broj žena, žene su brojnije u džehennemu i žene su brojnije u džennetu. Više žena ima u džennetu nego muškaraca, a ima ih više u džehennemu nego muškaraca. Kaže Ibn Tejmije, Imam Nevovi da su ovo dvije dunjalučke žene. Međutim, ispravnije je da su ovo dvije ahiretske žene. To je ispravnije. Jer ome hadisu nije spomenuto da se radi o čemu? O dunjalučkim ženama. Jedne prilike me nazvala jedna sestra i kaže, čula sam kada je hadis, kaže da će čovjek imati dvije dunjalučke žene na uđenu. Je to tačno? Dobro, rekao, i šta je problem? Pa kaže, nejasno mi je, hoće pojašnjenje. Ne treba pojašnjenje. Imaće dvije dunjalučke žene u dženetu. Nešto što je jasno, ne treba pojašnjenje. Jasno pojašnjavati znači samo zakomplicirati. Ništo drugo. A nije to njoj jasno, ona ne može na to prihvatiti. Da će... Ima, kaže, hadis. Rekao, slušaj, rekao, ima hadis, međutim, rekao, imaju drugi hadisi. Ovaj... Rekao, slušaj, rekao, neće ti nikad koga muža dirati. Ti ćeš biti jedna. On će imati hurike s druge strane, ti će, u redu, kaže, ako je tako, u redu. To je to. Njoj treba to da se kaže da njoj neće niko muža od dunjalučkih žena, jer ljubomorna prema ovaj osjećaj koji nosi sa dunjaluka, ponijela ga sa sobom na ahiret i tamo sudi ahiret u svojim osjećajima šta? Nema toga. Uzvišenje Allah kaže, mu ne za'na ma fi sudurihim min ghil ihvanen ala sururim mutakabilin, i kaže, mi smo iz njihovi prsa zlobu izvadili i oni će sjediti jedni prema drugima nasuprot, jedni drugima okrenuti kao braća. Nema toga na dunjalu ko si s nekim se sporio pa i tamo dođeš u džennetu pa gledaš pa ispod oka ga, nema toga. Ne možeš tu ljubomoru, ljubomora je nešto što je krnjavo, što je manjkavost i toga nema u džennetu nema toga. A ispravno je da će to biti dvije ahiretske žene, jer je došlo kod Buharije u drugom hadisu da se kaže imat će svaki od njih dvije žene ahiretske, huru na'in. Pa je taj hadis pojasnio ovaj. I zato Ibnul Kajim u svome dijelu Hadil Arwah nije prihvatio mišljenje svoga učitelja Ibn Tejmije. Nego kaže to su ahiretske žene, imamo drugi rivajet, a isto je hadis od Ebu Hurere i jedan i drugi. Pa je ovaj pojasnio šta? Njemu prethodni hadis. I to je ispravno, znači da će imati jednu dunjalučku ženu, ilhamdulillah.